Teslićani će i ove godine imati priliku da uživaju u prazničnoj čaroliji na gradskom trgu. Opštinska turistička organizacija pobrinula se za to da i ove godine upravo na gradskom trgu organizuje Snježni grad, koji će biti otvoren 17. decembra i trajaće sve do 13. januara naredne godine. Svečano otvaranje Snježnog grada uz prigodan kulturno-zabavni program zakazano je za 23. decembar. Na osnovu iskustva iz prošle godine, kada i pored tih nekih sadržaja koji su bili prisutni, ipak se pokazala potreba da ih treba biti više, ove godine smo pripremili nešto veći broj koncerata i ostalih sadržaja za djecu koji će se održavati u Snježnom gradu. Imamo za sada najave da će koncert održati Igor Vukojević, zatim teslički bendovi Rising, Trio Akustik, band Lady D koji je nedavno bio na otvaranju Broadwaya, zatim bit će tu nastupi prosvjete i drugih kulturno-umjetničkih društava. U pregovoru smo sa još nekim izvođačima. Snježni grad biće zatvoren organizovanim dočekom pravoslavne nove godine, dok su 13. januara 2015. Teslićani uživali uz osvajače, 2016. istog dana uživaće uz... U finalnoj smo fazi pregovora sa OK bandom, tako da vjerujem da će to realizovati, da će Teslićani dočekati pravoslavnu novu godinu uz koncert OK banda. Da pored gradskog trga u novogodišnjem ruhu zasijaju još neke ulice u Tesliću, pobrinuće se opštinska uprava. Novogodišnji nakit će, kako kažu, pored gradskog trga biti postavljen u Karađorđevoj i ulici Svetog Save. Početak postavljanja novogodišnjih nakita počinje 10. decembra, odnosno sutra. Ove godine nisu izdvojena sredstva za nabavku novih dekorativnih ukrasa, međutim izvršeno je sagledavanje stanja nakita, te isti dat na popravak kako bi se doveo u funkcionalno stanje. Novogodišnji praznici biće prilika da trgovci i ugostitelji zarade nešto više nego što je to uobičajeno. Upravo na gradskom trgu neki od njih imaće priliku da radi u drvenim kućicama u Snježnom gradu. Javni poziv opštinske turističke organizacije za dostavljanje ponuda za izlaganje u pomenutim kućicama zatvara se sutra, te će narednih dana biti poznati i izlagači.